Kandidati su potpisali ugovore koji su ostvarili pravo za dodjelu bespovratnih finansijskih sredstava u svrhu samozapošljavanja i zapošljavanja branilaca i članova njihovih porodica Tuzlanskog kantona. Nusret Vehabović je danas potpisao ugovor u vrijednosti od 30.000 konvertibilnih maraka, te ističe da je već jednom bio aplikant na ovom projektu i zaposlio 3 poslenika. Mi smo aplicirali za kupovinu opreme i repromaterijala, znači idemo s tim ciljem da zaposlimo 3 nova, znači, zaposlenika i da kad je u pitanju taj dio, smatramo da će ovo pomoći razvoju i ti 3 ljudi će se zaposliti, naravno, i to bi trebalo da ide u pozitivnom smislu. Ovo je drugi krug koji je raspisalo Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona. Drugi krug je raspisan iz razloga što nije bio dovoljan broj aplikanata u prvom krugu. Ministar Blagojević istaknuo je da već u ponedjeljak će raspisati 3. krug, jer je ostalo negdje oko 200.000 konvertibilnih maraka neraspoređenih sredstava. Za sada ovdje mi smo kroz ovaj projekat uposlili 196 ljudi. Imamo, znači, još tih 200.000 gdje računamo da može otprilike negdje oko 20 ljudi, to je znači negdje oko malo više od 200 ljudi će dobiti svoj posao. To je, da kažem, od svih projekata koje Ministarstvo za boračka pitanja radi, po meni je to jedan od najkvalitetnijih projekata. Ministar Blagojević ističe da je Ministarstvo za boračka pitanja u 4 godine izdvojilo oko 6 miliona konvertibilnih maraka za ovaj program, te naglašava da je najviše novčanih sredstava izdvojeno ove godine.